Državljanin Srbije Bojan Gudurić, zvani Bajone, za kojim je hrvatski MUP raspisao potjernicu za ubistvo vlasnika hrvatskog nedjeljnika Nacional Ive Pukanića, predao se Centru javne bezbjednosti u Banja Luci, rekao je načelnik centra Darko Čulum. Gudurić se predao sinoć oko 20 sati u pratnji advokata i odbio je da da bilo kakvu izjavu, nakon čega je prebačen u ekstradicioni pritvor u Sarajevo. Gudurić je kao član kriminalne grupe u Srbiji optužen za teška krivična djela pljačke.